Naš sugrađanin Velimir Zorić obratio se lokalnom javnom emiteru radio televiziji Pljevlja sa ozbiljnim problemom koji je pogodio njega, njegovu porodicu i njegov dom. Naime, zbog izlivanja kanalizacije u podrum njegove kuće koja se nalazi u ulici Miloša Tošića u strogom centru grada, Velimir trenutno nema normalne uslove za život. Posljednjih dva mjeseca čovjek u strogom centru grada, u svom domu, u svoju kuću ima ozbiljan problem. Evo ja ovako ukratko da objasnim, radi se o problemu sa kanalizacijom, na kraju se to izlije i čovjeku u podrumu bude i prije svega to je moguća zaraza, a onda i nepodnošljivi uslovi za život, posebno kada se šire ti neprijatni mirisi u ovim velikim vrućinama. Ali evo detalje da čujemo od samog Velimira, prije svega recite mi otkad se javio ovaj problem i da li ste se obraćali nadležnim institucijama? Problem se javio prije dva mjeseca i krenuo sam da se obraćam kanalizaciji i odgovornim licima. Inženjer koji je odgovoran za kanalizaciju i za održavanje dolazio je sa svojim ljudstvom, za ova dva mjeseca četiri puta je dolazio i na kraju je rekao da se obratim vodovodu. Ja se obratio vodovodu, iz vodovoda su došli sa ekipom i odgovorno lice iz vodovoda koji su mi dali da se obratim sekretarijatu opštine Pljevlja za komunalne poslove i dopise da napravim sa izjavom da je hitan problem. Ja sam to odradio, dostavio dopis, sljedeći dan su izašli, pogledali su i od tada je prošlo tačno 12 dana, niko se oglašavao nije. Sljedeći korak sam okrenuo iste iz opštine i sekretarijata koji su mi rekli da nisu oni u nadležnosti, da imaju lošu komunikaciju sa vodovodom kad su ovakve stvari probleme u pitanju, da se obratim vodovodu. Ja se vodovodu obratio. Isti ljudi koji su dolazili, pretpostavljeno lice koje je dolazilo na teren ovdje, odgovorilo mi je da će se urati, ali da ne znaju kad. Da li ja trebam da se iselim iz stana, da odem u podstanare, dok se problem ne riješi. Ja sam sve moguće instituciju obišao, išao redosledom od kanalizacije, vodovoda, sekretarijata za opšte i stambene poslove. Nisam imao sluhan da mi riješe problem. Sad javno pozivam predsjednika opštine Darija Vraneša da mi izađu u susret da riješi ovaj problem. Možete li nam makar ukratko opisati kada su velike vrućine i kada se sve to desi izlivanje, ima li uopšte uslova za život i kako vi preživite? Nema, srećom što je ovo toplo vrijeme pa se mogu prozori otvoriti, sve prozori od podruma, od vrata, ulaznih prozora, znači nemoguće opstati. A strogi centar grada? A strogi centar, da naglasimo, strogi centar grada i da naglasimo. Još jednom, dva mjeseca puna je ovaj problem. Znači, ovo je hitni problem. Niko nije imao sluha da se ovo organizuje, samo se prebacuje s jedne firme na drugu firmu. Vrti se u krug. Imajući u vidu da smo u 2024. godini i da Pljevlja zajedno sa Crnom Gorom užurbano grabe ka vrijednostima Evropske unije, u skladu sa tim ne idu fekalije koje plivaju po podrumima kuća u strogom centru grada.